Ovogodišnji 41. tradicionalni Jastrebićevi književni susreti održat će se u nedelju 12. juna, otpočeće polaganjem venaca na pravoslavnom groblju u Vašici. Zatim se program nastavlja u dvorištu osnovne škole Vuk Karadžić u Vašici, gde će se održati prigodan recital uz učešće dece i pesnika. Na susretima se ove godine očekuje 40 autora iz Srbije i Republike Srpske. Znači, bit će tu zastupljeni pisci iz Beograda, iz Novog Sada i Šapca i Republike Srpske iz Bijeljine. Znači, drugi deo programa će se održati u restoranu Dalas, gde će biti promovisana zbornik radova sa prošlogodišnjih jubilarnih 40. Jastrebićevih susreta. Pored promocije zbornika sa prošlogodišnjih susreta, održat će se i prigodna izložba slika likovnog ulus udruženja likovnih stvaralaca opštine Šid.